I naredne minute u jutarnjem programu rezervisane su za kulturu. Narodno pozorište Republike Srpske i Narodno pozorište u Beogradu danas će potpisati protokol o saradnji i upravo to je razlog što su moji sljedeći gosti, predstavnici upravo ova dva pozorišta. Prvo ću pozdraviti damu, Dijana Grbić, direktorka vršila dužnosti direktora Narodnog pozorišta Republike Srpske sa nama. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro i hvala na pozivu. I tu je Svetislav Goncić, vršila dužnosti upravnika Narodnog pozorišta u Beogradu. Hvala vam što ste naš gost jutros. Hvala lepo, hvala vama i pozdrav vašim gledaocima. Hvala vama što ste se odazvali našem pozivu. Rekoh već da je povod za razgovor protokol o saradnji. Otkud saradnja? Pretpostavljam da je ona dugogodišnja, a da je ovo negdje samo kruna te saradnje. Pa jeste, mi se dobro poznajemo i ansambli i glumci i uopšte pozorište ovde u Banja Luci. Sarađujemo zaista dugo i evo sada sa Narodnim pozorištem iz Beograda zajedno. Mislim da ćemo napraviti dobru saradnju kroz komade i ostale vidove saradnje koje pozorišta mogu da imaju. A to je razmena na svakom nivou i organizacionom i glumačkom i igračkom i svakom drugom. Radujete li se nastavku saradnje u suštini sa Narodnim pozorištem u Beogradu? Svakako. Meni je drago prvo što smo odmah, evo početkom ove godine, već ispunili prvi od nekih najava, to je da će Narodno pozorište u Beogradu biti gost ovdje u Banja Luci. Karte su već otišle, publika se veoma raduje uvijek pozorištem iz Beograda, a evo pogotovo zato što ovaj put pored drame imamo jednu baletsku predstavu, tako da je to za našu publiku, ja mislim, ovako zaista velika stvar. Da, Banja Lučani nemaju priliku često da gledaju balet. Sutra će imati priliku, ili tako, Sedam smrtnih grehova. Pa da, Igor Pastor je upriličio Sedam smrtnih greha. On je inače prvak Narodnog pozorišta, jedan od izuzetnih igrača i imaćete priliku da vidite zaista sjajne igrače, dobru postavu Narodnog pozorišta, što je jako važno i mislim da ćemo imati prilike još da sarađujemo i na taj način. Inače, Ožalošćenu porodicu je radio Jagoš Marković, vidjet ćete Radmilo Živković, Danicu Maksimović i naše glumce divne u toj izvedbi, to je večeras, tako da mislim da je ovo dobar početak, imat ćemo prilike da sarađujemo i na novim komadima, ali sigurno na još mnogo gostovanja. Narodno pozorište se bavi klasikom, modernom klasikom i domaćim tekstom, ne nužno dramskim, nego našim pismom, pa pretvorenim u dramsku literaturu, tako da ima mnogo, mi smo baš razgovarali na koje načine možemo sve tu saradnju da produbimo i ja se moram vam reći, radujem tome i očekujem naravno da ćemo to ostvariti u što kraćem periodu vremensku. Narodno pozorište Republike Srpske na svoj repertoar uvrstio je, ako tako mogu da kažem, rubriku Dan za goste. Večeras i sutra gosti su vam iz Narodnog pozorišta u Beogradu. Da li će biti takve rubrike stalno? Da li ćete stalno dovoditi goste i dalje? Pa povremeno, da. Dakle, uvrstili smo to kao nešto što će postati praksa, nadamo se. Opet zavisi sve od svih okolnosti u kojima mi živimo danas, ove nove realnosti sa pandemijom, ali nadamo se da pored, evo, Narodnog pozorišta u Beogradu, koje je prvo u ovoj godini, imat ćemo još gostovanja koje ćemo pravovremeno najaviti. Ono što je značajno jeste, a i ono što sad sigurno znamo, da i Narodno pozorište naše Republike Srpske će gostovati u maju u Beogradu. Upravo to sam htjela da vas pitam, da li je planirano? Jeste, gostovaće u Beogradu u maju, to je za sada. Nakon toga se vraćamo ponovo u Banja Luku, imamo veliki festival i pripremamo zaista bogat program, tako da jun je rezervisan za naš tradicionalni festival, a onda u septembru očekujemo dolazak također pozorišta iz Beograda i regiona. Vi ste nedavno potpisali protokol o saradnji sa Akademijom umjetnosti. To je također negdje kruna saradnje sa Akademijom umjetnosti u Banja Luci. U kojem smjeru ide ta saradnja? Saradnja je obostrana, zaista. Prvo imamo akademiju ovdje, imamo studente koji studiraju, gdje negdje Narodno pozorište je zaista kuća koja može da im pruži praksu svim studentima, a onda i druge kapacitete u smislu prostora i nekih tehničkih kao pomoć njihovim produkcijama studentskim. Ono što je novina, što bih htjela da naglasim negdje, jeste da ove godine uz festival ćemo imati i festival pozorišta, odnosno akademija iz regiona,
godina, tako da ćemo pored ovih profesionalnih ansambala publici negdje približiti i rad studenata akademije u regionu, gdje bismo mogli da vidimo gdje smo mi, gdje su oni, šta su novi pravci u pozorištu i šta ćemo gledati u narednom periodu. Da li vi imate saradnju sa vašom Akademijom umjetnosti u Beogradu? Pa imamo sa Univerzitetom umjetnosti i evo upravo smo pre nedjelju dana kao Narodno pozorište imali sastanke sa rukovodiocima fakulteta primenjenih umjetnosti, likovnih, dramskih. Jako su bitni različiti aspekti saradnje, zato što imamo recimo rad na fotografiji, ali isto tako i na produkciji, imamo i glumce, ali rad sa studentima master studija ili završnih studija scenografije ili kostima. I u ovo vreme kada prestajemo da radimo ili da administriramo estetiku jednog vremena koje je iza nas i kada se okrećemo budućnosti, jako je važno da se ti mladi ljudi što više uključe. Narodno pozorište, poštujući korene i osnovu na kojoj je nastalo, a nastalo je negde u drugoj polovini 19. veka, za razliku od svih ostalih pozorišta, sigurno se oslanja od te korene, ali će nastaviti da svoju putanju definiše upravo kroz mlade ljude i kroz neke nove snage. I ja se i mnogo radujem u stvari ovoj saradnji i sa Banja Lukom i podrškom, zato što mislim da treba da se razvija, da su, kako bih rekao, kulturološke granice mnogo šire od administrativnih i da je to jedan objedinjujući prostor i da treba na tome zaista stalno raditi. Vi ste za vršioca dužnosti upravnika Narodnog pozorišta u Beogradu imenovani u oktobru, ako se ne varam. Tu ste došli sa jedne također ozbiljne funkcije, ali pretpostavljam da je ovo sad odgovornija, ali da je veća čast za vas. Pa sve ste rekli, imao sam prilike od 97. da budem i predsjednik Udruženja dramskih umetnika Srbije i vodio sam još dve kuće u međuvremenu. Jeste jako i obimno, ali Narodno pozorište je posebna čast i prosto u nekim zrelim godinama, u nekoj refleksiji mojoj iskustvu je to veliko zadovoljstvo. Ali ozbiljna odgovornost i upravo mislim da je vreme kada se definišu neki novi ciljevi i još veće mi je zbog toga zadovoljstvo, treba biti okrenut ka budućnosti. I vi ste nedavno stupili na dužnost vršioca dužnosti direktora Narodnog pozorišta Republike Srpske. Kolika je to zapravo za vas odgovornosti i obaveze biti na čelu takvog pozorišta? Ogromna. Ogromna u decembru mjesecu, kraj godine, vrijeme kada se već trebaju planovi svi usvojiti i kompletna financijska struktura, tako da je iz te strane bilo vrlo izazovno, ali evo sa druge neke strane mislim da za sada dobro radimo jer zaista imam veliku podršku ljudi iz same kuće i ono sam uvijek govorila što je jako bitno pozorište i čine ti ljudi, tako da evo vidjet ćemo u narednom periodu, mislim, napravili smo dobar plan i radujemo se zaista svemu što nas čeka u ovoj godini. Da li se pripremaju neki novi pozorišni komadi? Pa najavljivali smo da tu je komad Kolje Pejakovića, radnog naslova Bolest, koja je premijera zakazana za 17. marta. Nakon toga idemo sa Nušićem, Sumnjivo lice, negdje premijera zakazana za 20. april otprilike, a onda kasnije idemo, rekla sam, gostovanje, festivali i onda za narednu sezonu dobit ćete još informacije šta je to što je planirano, je upravo možda i nešto od ovoga što smo i sada dogovarali vezano za koprodukcije Dvije kuće, a i još nešto što smo svakako planirali za našu scenu. Vaši planovi za naredni vremenski period? Pa da, mi smo u protekle tri godine, sećam se 7. marta koje godine je krenula korona, pozorišta nisu prestala sa radom, upravo smo pružali jednu vrstu psihološkog rasterećenja našim sugrađanima i nijednog trenutka nismo prestali da radimo, što je takođe veoma bitno i za same ljude u teatru. Nastavljamo sa upravo temom klasika, domaćih klasika, ali i modernih klasika, izučavanjem našeg pisma. Radit ćemo nekoliko komada, jedan od komada velike klasične literature je sigurno Rat i mir, koje će režirati gospodin Lješević, ali smo isto tako uvrstili jednog od, da kažemo, modernih pisaca kao što je Siniša Kovačević sa svojim. On ima veliku dramu u Narodnom pozorištu, jedan izuzetno gledan tekst i ove godine smo uvrstili Godine vrana
njegov tekst, takođe sjajan tekst koji će biti na repertoaru, ali smo napravili izuzetnu saradnju i sa gospodinom Milanom Vitezovićem i napravit ćemo takođe jednu predstavu po njegovom literarnom predlogu. Tako da ima zaista, imamo i modernih pisaca. Naravno, mi se bavimo i operom. Skoro smo imali Normu koju je pevala Sonja Šarić. To su svetski glasovi. Pokušavamo da dovedemo velika naša domaća imena koja pevaju u svetu, u Metropolitenu, u Nemačku i tako dalje. I takođe i saradnja i sa baletima i sa... Prosto smo potpisali, na primjer, sporazum sa školom Lujo Davičo, koja neguje mlade talente u oblasti igre. Tako da je planova ima dosta i trudimo se da budemo realni u ovim okolnostima i naravno ne samo metaforički, ali mi i publika delimo isti vazduh u sali i gledamo da svim merama koje preduzimamo pružimo prosto što kvalitetniji sadržaj, a da ostanemo zajedno zdravi i da se još družimo. Nažalost, Narodno pozorište u onim prvim danima pandemije nije radilo, publika se vratila, ali je li tako, što uvijek su na snazi one mjere što se tiče rasporeda između ljudi, maske su obavezne tokom predstava? Jeste, pratimo sve preporuke vezane za epidemiološke mjere, ali ono što smo značajno, upravo ste rekli, budući da jedan period pozorište nije radilo, to jako osjetimo i sada. Publika još uvijek ima taj osjećaj, da kažem, straha od odlaska u zatvorene prostorije, međutim, mi zaista držimo mjere, nastojimo, znači, ispoštovati sve, a želja nam je opet da vratimo publiku pozorište tamo gdje je mjesto i kroz evo akcije koje smo i započeli da radimo u ovom mjesecu, imamo namjeru nastaviti u narednim mjesecima, prosto radimo na razvoju publike, odnosno na vraćanju prvo publike u pozorište, a onda negdje gdje bih zaista željela da istaknem jeste da je neophodno vratiti i školarce naše, znači takođe u pozorište, jer mislim da ako propustimo i ovu godinu, to vam je skoro jedna generacija koja ne poznaje, prosto ne odlazi u pozorište i samim tim stvaramo već problem, da kažem, neki za naredni period, a naš osnovni cilj jeste edukacija, odnosno obrazovna, tako da njegovanje publike moramo raditi na tome. Vjerujem da je kraj pandemije nešto što svi ovako zajedno iščekujemo i da se publika vrati u pozorište, da se vrati u punom kapacitetu. Hvala vam što ste bili moji gosti ovog jutra. Ja vam želim uspjeha u radu i vama. Hvala vam što ste govorili jutros na temu kulture. Rijetko pričamo o tome, moramo pričati.